Nova stanica na našem putu Kucura. Poljoprivrednik mladi, Željko Radovanov, a on nas odveo na parcelu sa kukuruzom i hibridom NS6030. Prvo smo protrljali oči i upitali se da li je ovo stvarnost na ovoj suši ili Fatamorgana. A onda ishvatili da je Željko nije Željko, već Srećko. Jer pogledajte kako izgleda njegova njiva pored groblja na Ilovači. I još nešto, on je ovaj hibrid seo na veći razmak razmišljao je glavom, nije bio alav, već tražio da ima odgovor na svaku vrstu iznenađenja, pa i ovu sa sušom. U ostalom, evo šta kaže, na prvo pitanje, da li je ovu njivu zalivao? Ne, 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 ovo je sve što kaže, ovo što je bilo oskudnih padavina, to to je što je bilo, što kaže, svugde to je bilo i kod mene. Znači samo ispoštovana totalna ono što kaže agrotehnika, urađeno sve što treba, prskano na vreme, posejano u kasnijem roku da li je to uticalo ili ne. 60-30 je hibrid kao što vidite. To je hibrid koji me i 2012. da kažemo izvuku iz dugova. Tad je rodio isto kao da nije bila ovaj suša, tako da sam se odlučio ovaj za njega, ovaj što kaže i Senga i dalje. Pa evo što kaže, ovaj mi smo radili što smo mogli. Hibrid je dao što je mogo, Bog nam je dao sreće i što kaže uspeha, tako da eto, Znači, stvarno, teren je težak u ovom jarku kad nema vode, to znači da je baš dobra suša, znači, ja na proleći po tome znam, ako tu nema vode, znači, da nas očekuje suša, ovaj, ba, tu ima dubine jedno 7-8 metara, možda i više, znači, ako kad tu nema vode, pogotovo, eto, da jarak mi odlači tu vodu, da nije tog jarka, bilo bi to i bolje. Ali, kažem, i pored toga svega, evo, znači, 60-30, kažem, 2012. me spasa ove godine ponova. Je li željko imao nos? A, jesam, jesam, jesam. Jesi osjetio da tu vlage, pa, da nema vlage da Pa kažem, čim u ovoj jarku nema vode, znači bit će suša. I ove godine sam se bazirao ovaj, uglavnom znači, na 60-30 i poslije sam malo više suncokreta, tako da to je, ovaj, očekivali smo ovo. Kojom agrotehnikom si se borio pritim suši? Pa agrotehnikom, znači oranje, ovdje je bilo tritikale pre toga, bio je koji su dao izvaredan rezultat, imao sam 46 meteri po jutru. 4 tone i 600 po jutru sam imao ovde. Ovaj, onda je znači razbacan stanjak, mešano svinski goveđi, pa izvršeno oranje, pa je ujesen izvršeno tanjiranje, pa je proleto spremljeno, bačen veštak, bačena ureja. doduše duše, šta hoću da kažem, ja inače deo ureje unosim ujesen. Znači, slušao sam ovoga profesora Marinkovića, koji to, ajde da kažemo, savetuje. Radio sam po tome, znači, on bacio sam 100 kila ureje, da kažemo, pojutru u jesen i sad sam samo dodao ovaj, kako se zove, određenu količinu, neki 70-80 kila. Oh, što kaže posejano, mislim, tu kraj aprila, ne znam tačno koji je bio datum. Oh, ovaj. Koliki je broj biljaka, koliko ste zrna sejali? A, mi smo sejali na 26. U suštini, Kad pogledate, bitan vam je prosek uh, kukuruza el, na nekom godišnjem nivou u pet godina, a ja verujem da sam sa tim prosekom iznad nekih i koji seju tih 80.000 biljaka. Znači, jer šta oni možda imaju nekad po 15 tona, onda se desi godina da imaju tonu dve, jer nemaju ništa tarupiraju. jer kod nas u okolini se dosta kukuruza i tarupira, i da kažemo, i kose, i ljudi ne, ne znaju ni šta će s njima. Ovdje koji gledaju sad ovo neće da veruju, Kaže, šta vi fingirate sve ovo. Što je? Pa dobro, svako može dođe da pogleda, da ćemo im lokaciju pa nek dođe, nek se uvere. Kakvi su klipovi? Šta nam... Pa evo, pogledajte, idite, znači, sve kao da je normalna godina. Znači, eto, što kaže, ovaj, i šta sam još zaboravio da kažem, da smo, ovaj, uh, u, ajde da kažemo, zadnje špartanje u suštini bilo ogrtanje samo sulfanom. Znači, puštali smo onako pored kukuruza, ovaj, i to je verovatno isto ostavilo neki, ovaj, bolje čuo vlagu i odradio sve, sve, što je on mogao. Uvijek postavljam pitanje, 300 hibride u ponudi i opet domaće NS. Pa evo da kažem, ovaj, ja sam se tu od, od početka, ovaj, kako sam počeo da radim, radim sa njima, vezao sam se za njih, uglavnom znači, kukuruze, sve sejem njihove, žita sva njihova, znači, stočni grašak, sve, sve, znači ovo, što kaže, trudim se znači, da, da odradim to sve kako treba i imam rezultate. Pa moja poruka je, da kažem, imaju oni još i dobri hibrida, se ja sam ja njihov isto isto kao bio ovaj možda 3022 22 koji sam prošle godine krunio. Prvi u selu ima vlagu 15.7, posle mene je, znači prvi sam da kažem, ajde počeo, otvorio sezonu, sutra dan je pala kiša, svi ovi posle mene su imali vlagu 18-19, nije, nije padala vaga ispod toga. Eto ja sam kažem krunio ranije, znači mogao sam i par dana ranije još da krunim, ali ajde, ovaj, ne, nešto mi se nije uklapalo ovaj, s vremenom i eto kažem koju sam vlagu imao. Znači, ima U dobri... kišnoj godini sam imao vlagu 15.6, 15.7. 15, 15 Dobrih hibrida no NS ima. Naravno, naravno. Domaće semena su domaće, ali ćete reći. A, pa ja se slažem s time i mislim da što kaže, kako tačno da se izrazim, ko ne poštuje svoje, ne treba mu ni tuđe. E, naravno, naravno, jer što kaže ipak naš institut ima dugu tradiciju, učestvovao je, što kaže, u rješavanju mnogih problema u poljoprivredi, jel, i u suncokretu, i FOMOPSIS je rješen institutu, i mnogih hibridi, da, dan danas sve te semenske kuće kupuju od njih genetski materijal, što kaže tako da, mislim da to moramo sačuvati, ako hoćemo da sačuvamo poljoprivrednu proizvodnju, jer sve semenske kuće dođu i prodaju seme i kad su posle problemi, šta je, gde, kako, tehnologije, onda svi idu u institut. Onda kuku, lele, šta, šta sada radimo? Kad se pojavi muka. I u suši i u kiši? Ene seme prinos više. 60-30 je hibrid kao što vidite. To je hibrid koji me i 2012. da kažemo izvuku iz dugova. Tad je rodio isto kao da nije bila ovaj suša, tako da sam se odlučio ovaj, za njega ovaj, što kaže i Senga i dalje. Jeste li čuli šta ovaj mladi poljoprivrednik kaže, da ga je NS6030 i 2012. spasio od bede. Trebali još dodavati ovom nešto. Ne treba. Ne treba jer priča je kristalno jasna i govori svima vama da već od danas stanete u red i zapamtite NS Hibridi, pa i 60-30, laka konjica Instituta za ratarstvo i povrtarstvo iz Novog Sada, koja će i ove godine, očajne 2017. za poljoprivrednike, napuniti im ambare.